أتذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري فعاش القلب إخلاصا وصرت تحومك الطير تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير ترى ما زلت تذكرها وتذكر روعة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا كما أمر، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد. الله وملوست ينجمير ورحمته وسعت كل شيء. Allahova milost sve živo obuhvata. Obuhvata i ono što nije živo. Obuhvata ono što mi vidimo i ono što ne vidimo. A posebno Allahova milost se pokazuje i odlikuje prema vjerniku, prema Allahovom robu, prema muslimanu, prema svakome koji je rekao La ilaha illallah, Muhammedu Rasulullah, iskreno Allah radi. Nešto ćemo večeras progovoriti o momentima ili etapama čišćenja vjernika od grijeha. I vidjet ćemo da shodno dokazima i shodno onome što nam je došlo u objavi, vidjet ćemo da se vjernik čisti na ovome dunjalku kroz tri stvari. A također čisti se od grijeha kako bi došao pred Allaha Đalešanuhu čist. Kako bi došao na sudnjemu danu, Allah zadovoljan sa njim. Također u kaburu se čisti sa tri stvari. I na sudnjemu danu se čisti sa tri stvari, što znači 9 stvari ukupno i 10. etapa, 10. stvar koja čisti vjernika od grijeha, koja sve to kruniše. Na kraju, kako bi vjernik ušao u džennet, a nema na sebi niti jednog grijeha. Pa ćemo vidjeti da ponekada musibet, ponekada ono što na prvu pomisao, na prvi izgled je kazna, je musibet. Ali vidjet ćemo da Allah subhanahu wa ta'ala je pripremio baš u tome jednu od stvari koja će očistiti vjernika kako bi došao i prošao ovaj život, prošao berzeh, došao na sudnji dan, a nema na sebi grijeha. Jer kao što je poznato u Kur'anu, gdje Allah subhanahu wa ta'ala kaže قَدْ أَفْلَحَ مَنْ تَزَكَّ uspjeće onaj koji se očisti. وَقَدْ خَابَ مَنْ دَسَّهَ da će propasti i ne uspije doživjeti svaki onaj koji svoju dušu uprlja sa grijesima. Što znači da je vrlo bitno znati te etape čišćenja, kao što smo rekli, kroz dunjaluk i život na dunjaluku, kroz kabur i boravak u kaburu i kroz sudnji dan sve do dženneta. Prva etapa čišćenja vjernika i ono što on kod sebe stalno obnavlja jeste teuba. Allah kaže, a'udhu billahi min ash-shaytan ar-rajim, ja yuhallathina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. O vjernici, Allahu se pokajte istinskom teubom, teubom nasuhom. Mi se nećemo plaho sad zadržavati u detaljima svakog od ovog čišćenja. Prilike neka su poznata, više neka manje. Međutim, hoćemo da sad zaokružimo tih 10 činjenica, 10 stvari,
10 momenata kroz koja vjernik kada prođe, inša Allahu ta'ala, bit će čist od grijeha. Poput odjeće koja se stavi u veš mašinu, pa prvo pranje, pa drugo pranje, pa treće pranje. E, zamislite sad ovi 10 stvari kako utiče na vjernika i kako Allah subhanahu wa ta'ala želi hajr vjerniku, želi da se on ne kazni, želi da dođe na sudnjemu danu, a da položi račun onako kako bi on sam volio da položi. Bez kazne, bez polaganja računa, bez zadržavanja pred dženeskim vratima i tako dalje. Što znači da teuba, pokajanje Allahu dželešanuhu, je jedna ili prva etapa čišćenja vjernika od njegovih grija. I svaki vjernik treba stalno da čini teubu Allahu tebareke ve teala za ono što učini od loših dijela. Odmah ćemo preći na drugu. Druga jeste musibeti. A svako od nas zna šta su musibeti i o tome smo još prije govorili. Musibeti su ti koji vjerniku čiste grijehe. Svaki musibet koji vjernika zadesi, očisti mu jedan dio grijeha ili sve grijehe koje ima kod sebe. Tako da se vjernik stalo kroz život, kroz musibet, ovo je sve sad govorna, kroz dunjaluk, kroz boravak tvoj od početka, od rađanja pa do smrti, Allah subhanahu wa ta'ala ti je dao eđel na ovome svijetu i kroz taj tvoj život svaki musibet na vjernika pozitivno djeluje, svaki musibet na koji on Allahu zahvali pozitivno djeluje na njega tako što ga čisti od grijeha. Treći momenat i treći čistač vjernika na ovome svijetu jesu dobra djela. Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Innal hasanat yudhibna sayiat." Dobra djela poništavaju loša djela. Ne samo da dobra djela će biti upisana kao dobra i da će kao takva ostati, nego dobra djela će biti upisana i stavljena uz Allahu pomoć ako budu usklađena sa Kur'anom i sunnetom i ako budu usklađena sa iskrenošću vjernika da je radi Allaha uradio dobro djelo, bit će mu upisano kao dobro djelo. A druga stvar, bit će to djelo uzrokom brisanja njegovih grijeha. To je što se tiče ukratko brisanja loših dijela tokom života. A ovdje ćemo sada navesti jedan zanimljiv hadis kako dobra dijela utiču pozitivno na vjernika i nakon njegove smrti. I kako onaj koji je obavljao namaz, koji je postio mjesec Ramazana, koji je davao zekat, on će shodno svojim dobrim djelima biti zaštićen od azaba u kaburu, jer će ta dobra djela biti dokaz, to jeste biti štit njemu u kaburskom, znači tom berzahu, kaburskom životu. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme u hadisu kojeg prenosi ashab Ebu Hureyre da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao: kada se mejit stavi u kabur, on će čuti korake onih koji su ga spustili i došli na dženazu, čuće ih kako oni odlaze. I onda pitanje kabursko, sve što se veže za kabur i za život u berzehu, počinje nakon što oni koji su došli da isprate po posljednji put svoga komšiju, svoga rođaka, svoga babu, majku, oni će doći
i otići. Nakon dženaze, nakon ukopa. Onda počinje ono što se zove život u barzahu. Fa in kana mu'minan, kanati salatu inda ra'sihi. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, ako ta osoba koja je spuštena kabur bude vjernik, doći će namaz koji on obavljao i staće iznad njegove glave. Doći će post i staće sa njegove desne strane, doći će zekat i ono što je udjeljivao na Allahovom putu i staće sa njegove lijeve strane. A kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a sadaka, rodbinske veze, svako dobro djelo, dobročinstvo prema ljudima, staći će kod njegovih nogu. I onda će pokušati se doći sa glave. Pokušat će s glave da mu dođe kazna. Pa će onda namaz reći, ne možeš proći pored mene. Namaz će ga tada zaštititi. Pa će pokušati, kaže, da dođe sa lijeve strane. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Pa će zekat stati u odbranu onoga koji je davao zekat. Pa će doći sa desne strane, pa će post reći, ne možeš proći pored mene. Pa će doći, kaže, sa strane nogu, pa će sadaka, dobro djelo, dobročinstvo, rodbinske veze i održavanje rodbinskih veza, reći će, ne možeš pored nas proći. Pa će mu biti rečeno, sjedi. Čovjek u kaboru. Sjedi, pa će sjesti. Pa će mu reći glasnik, znaš li za čovjeka koji je bio među nama, među vama? Šta kažeš o njemu? Misleći na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa će reći ovaj mejit u kaboru, pustite me da klanjam. Pa će mu se reći, uradit ćeš to. Klanjat ćeš. Međutim, reci nam ono što smo te pitali. Pa će reći ponovo on, a o čemu ste me pitali? Kabur, nije lako. Sam, dolazimo nepoznate osobe. Šta će sad dogoditi? Ma zaboravlja. Strah je u pitanju. U svojoj kući kad si sam, pa ti nije svejedno. Kamo li na mjestu koje se iznova iskopalo, nikada prije nisi došao na to mjesto. Nikada ga prije nisi vidio. Nema ni grijalice, nema ni aman pokrivača. Ispod tebe je zemlja, sa desne strane zemlja, sa lijeve strane zemlja, iznad tebe je zemlja. I odjednom glasovi. Pa će mu reći, šta kažeš za Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme? Onog čovjeka koji je bio među vama. Da li svjedočiš nešto o njemu? Pa će ovaj mu'min reći, svjedočim da je on bio Allahov poslanik. I da je došao sa istinom od Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa će mu biti rečeno, ti si sa tim živio, sa tim ćeš, sa tim si umro i sa tim ćeš biti proživljen uz Allahovu pomoć. Pa će onda biti ovom insanu pokazano mjesto u džennetu dok je u kaburu. I onda će mu se reći, ovo je tvoje mjesto koje ti je Allah dželešanuhu pripremio nakon sudnjega dana. Pa će on, kaže, jako se obradovati. Pa će mu biti pokazano mjesto u džehennemu. I reći će mu se, ovo je bilo namijenjeno tebi mjesto da si bio nepokoran Allahu dželešanu. Pa će se on još više obradovati jer je izbjegao tu nepokornost. Znajući, braćo moja, da svaki od nas, svaki čovjek ima dva mjesta na ahiretu. Ima jedno mjesto u džennetu, jedno u džehennemu. Svako od nas ima dva mjesta. I onda je na njemu koje će izabrati. Onda je na njemu i svako od nas će vidjeti ta dva mjesta. I na tebi je mu'mine
da odabereš, da budeš pametan, da budeš zreo, da znaš šta želiš u životu. Da li ćeš da izabereš mjesto uživanja, blagodati, vječnosti, lijepoga društva, lijepe besjede, lijepoga jela i pića, ili ćeš izabrati ružno društvo, tegobu, kaznu i vječnost. Pa je na svakom insanu da razmisli i Allah Đerlešanohu mu je dao slobodnu volju. Da ako želi da bude vjernik, ehlen u sehlen, i lijep će imati život na ovome svijetu, a na onome svijetu će biti obradovan vječnošću. A može i da izabere loš put, put propasti, muke, tegobe, i da pati i na ovome svijetu, a na ovome svijetu ga čeka žestoka patnja. Zatim kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, zatim će se za 70 lakata proširiti njegov kabur. I to su sve hadise dug. I ovo su sve stvari koje su mu dobro donijele, došle zbog toga što je radio dobra djela tokom svoga života. Ono što smo malo prije rekli, da dobra djela utiču pozitivno na čovjeka tokom njegovog života. Tako što brišu loša djela. I onda ta ista dobra djela, ta isti namaz, zekat, post, sadaka, rodbinske veze, spajanje rodbinskih veza, održavanje rodbinskih veza i sva ostala dobra djela, bit će štit. Prvi onaj štit nakon odlaska sa ovoga svijeta i prolaska kroz kabur i kaburska iskušenja. I volio bih da napomenem jednu stvar koju možda ponekad zapostavimo. Znate li za suru koja uz Allahovu pomoć će biti štit od kaburskog azaba, mu'minu? To je sura Tebarak ili Mulk, gdje imamo vjerodostojne hadise od poslanika sallallahu alejhi ve selleme, da onaj koji bude učio suru Al-Mulk, Tebarak alladhi bijedihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir, da će mu ta sura doći kao štit između njega i kaburskog azaba. I zbog toga je ta sura nazvana sura Al-Munjije, spas, spasonosna sura, koja će doći poput insanu na ovome svijetu kada je u belaju, gušiš se u jezeru, u rijeci, i onda dođe spasioc i izvuče te. A zamislite moukifa, zamislite situacije da nema ljudskog spasa. Nema tada da dođe čovjek, rođak, prijatelj i da te spasi i da kaže, on to ne odo ja za njim. U ovom slučaju si prepušten sebi i svojim dobrim djelima. Zbog toga, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, u hadisu kojeg bilježi Imam Nesaija, men qara'a tabaraka alladhi bi yadihi al-mulk kull layla mana'ahu Allahu 'azza wa jalla biha min 'adab al-qabr. Ko bude proučio svaku noć suru Tabaraka alladhi bi yadihi al-mulk, 30 ajeta iz ove sure, Allah dželle šanuhu će zabraniti kaburskom azabu da ga dotiče. Biće spašen od kaburskog azaba. A od Ebu Hurejre radijallahu anhu se prenosi da je rekao, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, inna suratan fil Kur'ani 30 ajet, šefa'at li rajulin hatta gufira leh, vahije tebaraka alladhi bijedih ilmulk, sahih sunan Ebi Davud. Od Ebu Hurejre se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, sura u Kur'anu 30 ajeta zauzimat će se za čovjeka sve dok mu ne bude oprošteno. A to je tebaraka alladhi bijedih ilmulk. I ovaj hadis bilježi Imam Ebu Davud u svom sunenu
i hadis je vjerodostojan. Sada ćemo preći na tri prilike i tri čistača mu'mina u kaburu. Nakon života. Sada smo govorili sve o čistačima mu'mina od loših dijela, da dođe pred Allaha subhanahu wa ta'ala čisto od grijeha u toku života. Sada prelazimo na kabur, nakon njegove smrti. Prvi čistač, prvi zagovarač za mu'mina u kaburu jeste dženaza. Ponekad veli, hajmo klanjat dženazu, pa kaže, hajde, bit će prilike kako bude. Mu'min stalno traga za dženazu. Mu'min stalno ide i traži mjesta gdje se klanjaju dženaze. Ako čuje da je negdje blizu dženaza, odazove se. Nadat je se da onaj koji se odaziva na dženaze, onaj koji drugima klanja dženaze, da će Allah subhanahu wa ta'ala i njemu i njega obskrbiti, pa da će mu doći vjernici na dženazu. Shodno hadisu gdje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, nema ni jednog muslimana, a hadis prenosi Ibn Abbas radijallahu anhu, nema ni jednog muslimana kojem će klanjati 40 ljudi koji neće Allahu pripisivati druga, pravi muslimani. Koji neće Allahu pripisivati druga, a da Allah dželle šanuhu im neće dozvoliti da se zauzimaju za njega. Kada? Onda kada budu doveli za njega. U toku namaza, u toku dženaze. I onda postoji moment kada imamo vjernika, kada imamo muslimana koji je otišao Allahu subhanahu wa ta'ala na onaj svijet sa grijesima. Nije preselio, a on čist. Već ima. Nije se očistio od grijeha. I onda će u kaburu, kada bude spušten zajedno sa svojim i dobrim djelima kao musliman, pošto je klanjao, postio, davao zekat, ali također i sa grijesima, ako mu bude klanjalo 40 vjernika koji ne pripisuju Allahu druga, Allah dželle šanuhu će mu oprostiti i da će ovim vjernicima da se zauzimaju za njega, da kad namazu kažu Allahu moj oprosti mu, smiluj mu se, učini njegov kabur dženeckom baštom, napoji ga, da će Allah subhanahu wa ta'ala ukabuliti, da će uslišati njihove dove. Što znači da je veoma bitan ovaj moment dženaze. Ono drugo što će očistiti vjernika u njegovom kaburu i ono što stalno će ga čistiti sve dok bude u kaburu, jeste trajna sadaka. Jeste ono što je tokom svoga života ostavio iza sebe, on leži u kaburu. Mrtav je. Završeno je. Ne može više da ustane, da klanja, da posti. Ne može on da izvadi ruku iz kabura i dadne novac nekome sadaku ili zekat. Međutim, ako je ostavio iza sebe trajnu sadaku, ako je pomogao u sagradnji džamije, ako je pomogao u sagradnji škole, općeg hajra, općeg dobra za muslimane, ako je udijelio nešto što će ostati za sebe, ako je ostavio za sebe znanje kojim će se ljudi okoristiti, knjigu, napisao nešto, opća korist, to će mu koristiti tokom njegovog boravka u kaburu i to će ga, inša Allah, ta'ala, čistiti od grijeha. I treći moment u kaburu jeste kabursko iskušenje. Kabursko iskušenje i kaburska pitanja kroz koja će proći svako. Gdje je kabursko iskušenje, uz Allahovu pomoć, će očistiti vjernika nakon što položi taj ispit. Jer Allah subhanahu wa ta'ala će dati čvrstoću vjerniku u njegovom govoru, u njegovim odgovorima, što će biti razlogom da nakon toga se očisti također od svojih grijeha. Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati ad-dunya wa fil akhirah." I mufassiri kažu da se ovo odnosi na kabur, da će Allah učvrsti vjernika na ovome i na onome svijetu, da će znati da odgovori. Kada ga budu meleci pitali, da će znati da odgovori na pitanja koja će mu biti postavljena. I da nakon kaburskog stiska
koje će osjetiti svaki onaj, pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da iko bude spašen ili da je se iko spasio kaburskog stiska i kaburskog iskušenja, bio bi Sa'd ibn Mu'az spašen, plemeniti ashab koji kada je preselio, zatresao se arš milostivog. Međutim, svako će proći kroz to iskušenje koje će uz Allahovu pomoć biti razlogom da vjernik se očisti od grijeha koje je nosio sa sobom. A poslanik sallallahu alejhi ve selleme se uticao Allahu od fitne u kaburu, od iskušenja u kaburu. I ovdje je mudrost. Neko će možda postaviti pitanje zbog čega poslanik sallallahu alejhi ve selleme se utiče Allahu subhanahu wa ta'ala od kaburskog iskušenja, znajući da je poslaniku sallallahu alejhi ve selleme oprošteno ono što je i ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhar, i ono prije i ono kasnije, i da je on zaštićen od grijeha. Kaže, odgovor je leži u hadisu kojeg prenosi majka pravovjerni Aisha radijallahu anha, kada ga jednom upitala, nakon što je vidjela da su mu popucale pete u našom namazu, kaže, poslaniče, odmori, tebi je oprošteno. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, zar da ne budem zahvalan Allahu rob. Tako i sa ostalim stvarima. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme se dnevno 70 i više puta donosio istigfar Allahu dželle šanuhu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem se uticao Allahu dželle šanuhu od deđala, uticao se od kaburskog azaba. Iako je u hadisu rečeno, rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, ako izađe deđal, a ja među vama, ja ću biti štit između deđala i vas, neće vam ništa moći dok sam ja sa vama. Znači, da nas je poslanik sallallahu alejhi ve selleme ovim hadisima htio da nauči, da nas odgoji na koji način i od čega trebamo da se utičemo na ovome svijetu. Sada prelazimo već na ahiretska čišćenja vjernika. Proći će kroz musibete, činit će teube, radit će dobra djela. Međutim, u isto vrijeme pomiješalo mu se. Kao što Allah subhanahu wa ta'ala i u Kur'anu govori: ثُمَّ أَوْرَثْنَا الْكِتَابَ الَّذِينَ اصْطَفَيْنَا مِنْ عِبَادِنَا. Zatim Allah جل شانه je dao da naslijede knjigu Allahu, Kur'an, oni robovi koje je Allah probrao. فَمِنْهُمْ ظَالِمٌ لِنَفْسِهِ, ima od njih oni koji sami sebi nepravdu čini, kaže Allah subhanahu wa ta'ala. Znači, čini loša djela, radi ono što Allah ne voli. Međutim, klanja, posti, taj zekat, govori la ilaha illallah Muhammad Rasul. O minhum muqtasid, a ima među njima onih koji se natiču. Sad urati dobro djelo, vidiš ga sutra u nekom belaju. I on se pokaje, kaže, gospodar, što sam to uradio? Pa opet uradi dobro djelo, uči Kur'an, zikri, opet naleti na belaj. وَمِنْهُمْ سَابِقٌ بِالْحَيْرَاتِ بِإِذْنِ اللَّهِ, a ima među Allahovim robovima oni koji se stalno natječu dobrim djelima. Za njih je grijeh nepoznat pojam. Desi im se nešto, ali oni nikako ne zastaju na tome. Samo radi dobra djela. Samo se natječu u hajru. Njihov jezik stalno zikri Allaha subhanahu wa ta'ala. Stalno daje savjete. Kad god sjeti se da treba nekoga ugovoriti, odmah stisne je zube, kaže, ne možeš jeziku napraviti. Stalno u namazu, hajratima, pomaže drugima, dijeli osmijehe, dijeli fine riječi. To su najbolji Allahovi robovi. Na sudnjemu danu imamo također tri etape vezane za sudnji dan. Prvo, kaže, samo stanje, ovo su islamski učenjaci rekli, samo stanje na sudnjemu danu od straha, od raznih glasova ljudi, od muka, od povika, od slušanja, pucketanja i vatre džehennemske, Allah subhanahu wa ta'ala će u tome dati svoj rahmet vjernicima. Tako da će im biti oprošteno i bit će im olakšano na sudnjemu danu. A drugi segment i drugi čistač
loših dijela na sudnjemu danu, kaže, bit će sam mokif na sudnjemu danu, pošto će ljudi na sudnjemu danu koji budu imali grijehe kod sebe, bit će iskušani sa suncem. Sunce će se spustiti, u hadisu se spomine koliko daljine jedna milja. U arapskom jeziku to može značiti milja, ono što je poznato, milja koja je malo dalje od kilometra, malo veće od kilometra, ili mil, to jeste početak i kraj obrve. Da će sunce tako blizu biti onih koji će biti na sudnjemu danu i stojaće da čekaju, obračun sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Pa će i to uticati da se im olakša i da im se izbrišu grijesi. Jer Allah subhanahu wa ta'ala neće vjernika iskušati, neće ga kazniti, neće biti vjernik u tegobi, neće ga ni jedan trn ubosti, a da Allah shodno toj muci, shodno tom ubodu, shodno iskušenju vjernika, neće mu oprostiti od grijeha koji je počinio tokom svoga života. I zadnji moment na sudnjemu danu jeste, kaže u hadisima, kao što se spominje, da će Allah subhanahu wa ta'ala opraštati vjernicima shodno onima koji se budu zauzimali za njih. Znajući da će Allah subhanahu wa ta'ala dozvoliti da se poslanik sallallahu alejhi ve sellem zauzima za vjernike. Dozvolit će šehidima da se zauzimaju za svoje rođake, tako da će svakom šehidu dati 70 za 70 svojih rođaka i rodbine da se zauzima na sudnjemu danu. I vjernici će se zauzimati jedni za druge pred Allahom subhanahu wa ta'ala, kome Allah dželešanu dozvoli, i shodno tome će biti čišćeni od pogledajte koliko etapa, koliko samo tih čistača, samo da bi vjernik došao pred Allaha dželešanu, a on čist od grijeha, i da bi ušao u dženet. Kolika je Allahova milost prema vjernicima. I ovaj zadnji, najveći, nešto što je najuzvišenije, jeste kada svi završe. Zauzima se rođak za rođaka, prijatelj za prijatelja. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem za svoj ummet. Znate ko će onda reći, jeste svi završili? Sad ću ja svojom milošću da spasim koga ja hoću. Da će Allah dželešanu svojom milošću, svojim kudretom, svojom snagom, svojom apsolutnom moći i sudom spasti koga on hoće. Pa onda će spasti onoga koji je rekao svojim sinovima, kada ja umrem, zapalite me, da postanem prah i raspite me po zemlji da me Allah ne proživi. Pa je vjerodostan hadis došao da će Allah ga proživiti na sudnjemu danu i reći će mu, zašto si to rekao? Pa kaže, gospodaru, plašio sam se tvoje kazne, pa sam mislio da me nećeš moći proživiti ako me moji sinovi zapale i prosipa me po zemlji. Pa će Allah zbog tog njegovog straha kojeg je imao od Allaha i od Allahove kazne, smilovat će mu se i uvešće ga u džennet. Pa onda hadis gdje kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, doći će čovjek pred Allaha, griješnik, musliman, pa će mu Allah reći, zar nisi uradio to i to? Zar nisi uradio to i to? Pa tog i tog dana, zar se nisi mene bojao? Zar sam ja bio najmanji u tvojim očima? Svi si se bojao više nego mene. Pa će se topiti, sav će se rastopiti od stida i srama pred svojim gospodarom. Pa kada već bude rečeno, vodite ga u džehennem, on će se okrenuti i reći, gospodar moj, ja nisam radio loša djela misleći da ti mogu nauditi. Ja sam griješio jer sam bio ubijeđen da moji grijesi neće moći uticati na tvoju veličinu i da neće umanjiti od tvoje veličine. Pa će se Allah dželešanuhu smilovati takvom griješniku i reći će meleci, idite sa njim i uvedite ga u džennet. I onda niko ne zna, sem Allaha subhanahu wa ta'ala, kolika će veličina Allahove milosti biti, znajući da je Allah subhanahu wa ta'ala je spustio samo jedan dio svoje milosti na dunjalku, a 99 dijelova svoje milosti ostave na sudnjem danu. Koliki će biti taj Allahova dobrota prema vjernicima?
koliki će biti oproštaj, koliko će njih koji će doći spuštenih glava pred Allaha sa grijesima, sa musibetima, sa onome što su radili, smatrajući da ih Allah ili ne vidi, ili da, hajde, ja ću to uraditi. Kada se zatvori u sobu, kada ode sa društvom pokvarenim, kada se osami sa nekom djevojkom, proće to, neće proći, sve je zapisano. Onaj koji se nada u Allahovu milost, i onaj koji zna da je Allah milostiv, pa neka radi shodno Allahovom milošću. Ako je ubijeđen Allahovu milost, neka radi dobra djela. Neka pokaže svome gospodaru milostivom da je on pravi Allahov rob. Da je on taj koji voli Allaha subhanahu wa ta'ala. I da bude milostiv prvo prema sebi. Prema svojoj duši, prema svome tijelu. I da ne dopusti sebi samome da bude kažnjen zbog nepromišljenog postupka koji je učinio na ovome svijetu. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas očisti od grijeha, da nam dadne svaki hajr, da dođemo pred Allaha dželešanuhu, a da nemamo niti jednog grijeha na svojim plećima. Subhanak Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka wa jazakum Allahu khaira. A ja hoću da se koncentriram na ovo. Isto se telefon. Na hadise, vidiš što on radi ovdje. Sad meni misli, pazi, ti joj ja ne htio. Ti joj ja ne htio, misli lete. Sad probaj da se koncentriraš na neku drugu temu kad ja ovo pričam. Teško je. Podijelit ćeš mozak na dalje. Sad Ivzija tu. Otkud me vidiš s ovih strana? A kako te neću vidjeti ovaj sad? Ja sam... Ovdje obuk kod onaj Esara Palduma završio. Ovaj ovdje legenda Hrče, Testera, on je već možda 3 metra prerezio. Samo kako Ivzija snima, svi sjedimo kako treba. To je sve blagodat. Kako je to sve treba? Ovo je kamera. Jedino MK trebao je zoomirat kad je ono zaspio na početku. On je kolektivno sa sinom. Ja to ne bih pokazio. Ja sam pokazio onaj trojicu. Tako je lijepo bilo. Trojicu se spustila lava, bilo se kime, znaš, na spremu.